U ovom videu pokazat ćemo kako umetnuti poveznicu na tekst, na sliku i poveznicu na tekst koja nas vodi na neku od stranica unutar same OneNote bilježnice u kojoj radimo. Kako biste umetnuli poveznicu na tekst? Evo, umetnut ćemo poveznicu do stranice Škola za život. Označite najprije tekst na koji želite umetnuti poveznicu, te na kartici umetanje odaberite veza. Tekst za prikaz bit će Škola za život. U okvir adresa potrebno je kopirati adresu stranice Škola za život. Ukoliko niste sigurni koja je adresa prava, možete je pretražiti pomoću pregledavanja weba, te kliknite u redu. Slično kao što smo na tekst ubacili poveznicu do stranice Škole za život, poveznicu možemo ubaciti i na sliku. Najprije je potrebno označiti sliku, odabrati umetanje veza, te u traku adrese upisati adresu do koje želimo da nas poveznica vodi. Ovaj put smo odabrali stranicu koja je specijalizirana za uzgoj maltezera, pa evo, pošto se radi o psiću maltezeru, neka bude to poveznica do nje. Kao što vidimo, slika nam je povezana poveznicom do stranice na kojoj smo postavili vezu. Želimo li pak umetnuti poveznicu do neke od stranica u samoj OneNote bilježnici, označit ćemo tekst, sliku ili neku oznaku na kojoj želimo umetnuti poveznicu, te odabrati veza. U popisu bilježnica pronađite bilježnicu u kojoj je stranica do koje želite umetnuti poveznicu. Radi se o mojoj bilježnici 1. Stranica se nalazi na sekciji 1, pa ćemo otvoriti sekciju 1 i pronaći u popisu stranica stranicu do koje želimo. Evo, umetanje slika, te kliknuti u redu. Isprobat ćemo kako rade naše poveznice. Poveznica Škola za život nas vodi do stranice Škola za život. Klikom na sliku otvorit će se stranica Klub Maltezera, a klikom na poveznicu umetanje slike otvorit će se stranica na kojoj smo malo čas umetali slike.